Dobar dan, poljoprivredni proizvođači. Trenutno se nalazimo u ataru opštine Ruma i komentari mnogih poljoprivrednih proizvođača jesu da izazov kao što ovaj do sada nisu imali u svojoj radnoj karijeri. Visoke temperature i nedostatak padavina su uslovile nešto lošiju pripremu zemljišta, veću potrošnju radnih mašina i veću potrošnju goriva. Takvi uslovi su doveli i do neujednačenog nicanja i useva i korova. Stručni tim Galenike fitofarmacije odgovorno pristupa rešavanju ovog problema i sa aspekta odabira odgovarajućeg preparata i sa aspekta pravovremene primene preparata, pri čemu moram da naglasim da su proizvodi Galenike fitofarmacije visokog kvaliteta i jako dobrog suzbijanja korova i visoke selektivnosti prema samom usevu kukuruza. Da bismo postigli sve navedeno, potrebno je koristiti kombinaciju talisman i plamen. Herbicid talisman je jedan od najzastupljenijih herbicida za suzbijanje divljeg sirka na teritoriji Republike Srbije, a također bih napomenuo i da je registrovan i u 19 zemalja širom Europske unije. U zemljama u okruženju kao što su Mađarska, Austrija, Rumunija i Hrvatska se nalazi u top 3 herbicida za suzbijanje divljeg sirka u kukuruzu. Pored talismana, primenjujemo i herbicid plamen. Herbicid plamen suzbija i jednogodišnje i višegodišnje širokolisne korove, a takođe je i herbicid plamen već 8 godina registrovan u 15 zemalja širom Evrope. Primenom herbicida talisman i plamen dobijate i vi i vaš kukuruz. Vi ekonomično suzbijate korove, a vaš kukuruz dobija najbolji mogući kvalitet herbicida. Pored kombinacije talisman i plamen, stručni tim Galenika fitofarmacija je razvio specijalizovano đubrivo za primjenu preko lista. Poligal Turbo K, pored toga što direktno utiče na povećanje prinosa, utiče na povećanje aktivnosti herbicida na korovske biljke. Pošto smo sada na usevu kukuruza i palo je malo kiše, tako da ćemo da krenemo sa uništavanjem korova i naravno mi kao i svaki niz godina do sada koristimo talisman i plamen i u narednim danima krećemo sa primjenom pesticida. Mi smo pripremili talisman i plamen za uništavanje korova u našem kukuruzu i čim se stvore uslovi krećemo sa primjenom njima jer smo zadovoljni sa tim preparatima. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.